U Republici Srpskoj 119 novih slučajeva virusa korona, 21 u Hercegovini. Turkovićeva samovoljno proglasila dan žalosti. Srbija, prethodni dan najteži od početka pandemije. Gurmanska priča porodice Sarić. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, a vi gledate vijesti u 16.30. Novi virus korona potvrđen je kod još 119 osoba u Republici Srpskoj, od testiranih 580 laboratorijskih uzoraka, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo. Na području Istočne Hercegovine danas je potvrđen 21 novi slučaj zaraze virusom korona. Do sada je u Srpskoj zabilježen 3151 slučaj novog virusa, a preminulo je 138 osoba. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, u posljednje 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, Univerzitetskom kliničkom centru Srpske, bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini i Univerzitetskoj bolnici u Foči, izvršeno je testiranje 580 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 119 osoba u Republici Srpskoj, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo. Na području Hercegovine danas 21 novi slučaj zaraze, 9 osoba zaraženo je u Nevesinju, 5 u Trebinju, 5 u Ljubinju i 2 osobe u Gacku. Iz Nevesinskog doma zdravlja je potvrđeno da su u posljednje 24 časa stigli rezultati 16 testiranih laboratorijskih uzoraka, od kojih je 9 bilo pozitivno. Novozaraženi su porodični kontakti lica kod kojih je ranije utvrđeno prisustvo virusa korona i jedan student. Iz doma zdravlja je saopšteno da se svakodnevno prati zdravstveno stanje lica sa COVID-om. Jedna osoba je hospitalizowana u bolnici Nevesinje, a jedna u Univerzitetskoj bolnici Foča. 5 novih slučajeva koronavirusa potvrđeno je i u Trebinju, saopšteno iz Gradskog štaba za vanredne situacije. Iz štaba su naveli da je u toku epidemiološka istraga. U protekla 24 časa jedno lice se oporavilo od virusa korona, a od početka epidemije u Trebinju je zabilježeno 59 slučajeva zaraze, a sada je aktivno 26. Dva radnika rudnika i termoelektrane Gacko pozitivna su na virus korona, rekao je srni ljekar Doma zdravlja u Gacku Srđan Kravić. Riječ je o muškarcima srednje i mlađe životne dobi, kod kojih je virus potvrđen u protekla 24 časa. Jedan od njih upućen je na bolničko liječenje u Foču, a drugi je u kućnoj izolaciji. Kravić je naveo da je u toku epidemiološka istraga i ispitivanje kontakata novooboljelih lica. Od početka epidemije virusa korona u Gacku je registrovano 44 oboljelih od ovog virusa. Pileća danas nema novozaraženih lica virusom korona, na što ukazuju podaci opštinskog štaba za vanredne situacije. Rezultati za 5 lica koja su testirana u četvrtak negativni su na novi virus. Sa područja Pileće 2 zaražena lica nalaze se na bolničkom liječenju. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 3151 slučaj virusa korona, a preminulo je ukupno 138 osoba kod kojih je potvrđen test na novi virus. U Republici Srpskoj od novog virusa do sada se oporavilo ukupno 1604 osobe. Na SARS-CoV-2 testirano je ukupno 41529 osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 174 u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 44, a u opštim bolnicama 130. Ministarka inostranih poslova BiH Bisera Turković samoinicijativno i bez saglasnosti Savjeta ministara o proglašenju 11. jula danom žalosti uputila instrukciju diplomatsko-konzularnim predstavništvima i misijama BiH da danas puste zastave na pola koplja. Samoinicijativnu odluku o proglašenju dana žalosti Bisera Turković je naložila aktom koji je naslovljen sa instrukcija za postupanje u skladu sa odlukom o proglašenju 11. jula 2020. godine danom žalosti, piše Glas Srpske.
Bivša zamjenica ministra inostranih poslova BiH Ana Trišić-Babić rekla je da gaji pijetet i poštovanje prema svim žrtvama, ali da se od komemoracije u Srebrenici pravi politička priča. Ona je istakla da se instrukcijama koje je uputila Turkovićeva ne pokazuje pijetet prema žrtvama, već pokušavaju da prikupe jeftini politički poeni. Svake godine, ali baš svake, pravi se ista politička priča koja ne ide u prilog nijednoj žrtvi. Odluka o proglašenju 11. jula danom žalosti donošena je godinama unazad i mogu to da razumijem kao čin poštovanja prema žrtvama. Ne bih imala ništa protiv da je ta odluka donesena i ove godine, ali tek kada se budu poštovale i srpske žrtve. Onda ćemo se svi bolje razumjeti i poštovati, rekla je Babićeva. Premijer Republike Srpske Radovan Višković istakao je da će vlada u ovoj godini realizovati program banjskog liječenja boračkih kategorija i penzionera, vrijednosti od po 200.000 maraka. Ova sredstva su predviđena rebalansom budžeta, a banjsko liječenje je program koji je dogovoren sa Boračkom organizacijom Republike Srpske i Udruženjem penzionera i bit će realizovan u toku ove godine, istakao je Višković. A u nastavku slijede vijesti iz Istočne Hercegovine. Sa sjednice opštinskog štaba za vanredne situacije u Foči poručeno je da će opštinska inspekcija uz asistenciju policije pojačati nadzor kućne izolacije te da će se protiv nesavjesnih građana koji ne budu poštovali tu mjeru podnositi krivične prijave. Zamjenik načelnika opštine Foča Zoran Eles najavio je pojačane kontrole tokom vikenda. Policijska uprava i komunalna policija izaći će na teren i bit ćemo veoma rigorozni prema svima koji krše mjere, a time i zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Istakao je on, pozvao je građane da ne šire dezinformacije u vezi sa oboljelima ili potencijalno oboljelima. Sporazumom koji je opština Gacko potpisala sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, predviđeno je sufinansiranje projekta proširenje kooperantske mreže kroz podršku razvoja malih mljekarskih farmi sa područja Hercegovine, Romanije i Podrinja. Riječ je o nabavci steonih junica, a u cilju povećanja proizvodnje mlijeka. Prema riječima Darka Markovića, kontrolnog asistenta resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi, ovaj projekat podrazumijeva financijsku podršku manjim poljoprivrednim gazdinstvima koje isporučuju mlijeko mljekari Pađeni. Sufinansijer je Međunarodna fondacija za ruralni razvoj koja će nabavku steonih junica finansirati sa 40%, a iz budžeta opštine će biti izdvojeno 10%, odnosno 19.118 maraka. Ostatak novca ili 50% cijene plaćaju poljoprivrednici, odnosno vlasnici. Grla. Prema riječima Markovića sa područja Trebinske regije može aplicirati ukupno 100 poljoprivrednih proizvođača, a da je interesovanje veliko pokazuje i činjenica da je samo u Gasku ugovor potpisalo 45 nosilaca poljoprivrednog gazdinstva. Zahvaljujući njemačkoj nevladinoj organizaciji, udruženje Tračak Nade Foča dobilo je opremu koju će koristiti osobe sa invaliditetom, a koja služi da bi se povećale, održale i poboljšale sposobnosti i svakodnevno funkcionisanje osoba sa poteškoćama. Donirana oprema sadrži digitalni logopedski set Behringer, specijalnu elektronsku lupu za slijepa i slabovida lica, specijalni komunikator i tastaturu, prilagođeni miš za računar, interaktivni panel, projektor, web kameru, zvučnike, slušalice i druga pomagala. Iz udruženja Tračak Nade istakli su da je ova donacija veoma značajna. U službi za transfuzijsku medicinu u Nevesinju provedena je 14. ovogodišnja akcija dobrovoljnog darivanja krvi u kojoj su učestvovali pripadnici 2. pješadijskog bataljona 4. brigade. Krv je darovalo 14 vojnika oružanih snaga BiH. Tradicionalno najvažniji sezonski posao u Gatačkoj opštini kosidba se privodi kraju. Poljoprivrednici kažu da su prinosi sjena znatno ispod očekivanih. Prema riječima Darka Markovića, kontrolnog asistenta u resoru za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi, na loše prinose sjena uticale su nepovoljne vremenske prilike. Niske temperature tokom aprila i maja mjeseca, kao i nedovoljna količina padavina, uticale su na to da vegetacija kasni i značajno su sporile rast trave. Prinosi sjena su nešto veći na parcelama koje su nađubrene ili su bile pod tretmanom njege i zaštite i na nivou su prošlogodišnjih, kaže Marković. Nešto bolji ukos je na parcelama Gatačke površi, dok su prinosi na pojedinim livadama u Gatačkom polju prepolovljeni u odnosu na rodne godine. Na sinoćnjem protestu ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu povrijeđeno je 14 policajaca, a uhapšen je 71 demonstrant, koji će u narednim danima biti procesuirani pred nadležnim pravosudnim organima, izjavio je direktor policije Srbije Vladimir Rebić.
On je naveo da je među uhapšenima i značajan broj stranih državljana, i to Crne Gore, Velike Britanije, Tunisa i Bosne i Hercegovine. Rebić je dodao da su na protestu povrijeđeni i novinari koji su izvještavali sa ovog događaja. A jučer je bio jedan od najtežih dana od početka pandemije u Srbiji. Podaci o povećanom broju pregleda i hospitalizovanih pacijenata nisu ohrabrujući. Resorni ministar Zlatibor Lončar se nada da će ovi pokazatelji uticati na svijest ljudi. S obzirom na popunjenost kapaciteta u prestoničkim bolnicama, cijeli institut za reumatologiju bit će pretvoren u COVID bolnicu. Također bit će prošireni kapaciteti zdravstvenih ustanova i u ostalim gradovima. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je rekao da je tokom jučerašnjeg dana i prethodne noći samo u Beogradu bilo više od 3000 pregleda, od toga oko 270 prijema. Istakao je da ti podaci nisu zadovoljavajući i da oni odražavaju ponašanje i borbu građana protiv virusa korona. Kapaciteti u beogradskim COVID bolnicama su popunjeni, a Lončar je rekao da se poslije toliko prijema čeka odlazak jednog pacijenta da bi se mogao hospitalizovati drugi. I ono što smo mi prinuđeni već dva dana, to je da pacijente koji su odavde iz Beograda i koji su zaslužuju bolničko lečenje, moraju da legnu ili u Mladenovcu, ili u Požarevcu, ili u Smederevu. Znači, prinuđeni smo jednostavno, sad proširujemo te kapacitete na Čačak, na Šabac. Jednostavno, moramo da se snalazimo da bi svakom pacijentu omogućili adekvatne uslove lečenja. Ja se stvarno nadam da su ovo podaci koji će naterati naše građane, koji će sve nas naterati, da samo razmislimo u kojoj se situaciji nalazimo i šta je to što trebamo da uradimo da bi izašli iz ove situacije. Lončar je napomenuo da je otvorena privremena bolnica Arena, ali je ograničena samo za pacijente koji nisu za poluintenzivnu i intenzivnu njegu. Privremene bolnice dobit će Kragujevac i Niš, a već u ponedjeljak Institut za reumatologiju bit će pretvoren u COVID bolnicu. I ono što mi ćemo uraditi već u ponedjeljak, to ćemo Institut za reumatologiju ćemo pretvoriti u COVID bolnicu. Pacijente iz koji su na bolničkom lečenju idu u klinički centar na jednu ili dve klinike, a ceo kapacitet Instituta za reumatologiju ćemo pretvoriti u COVID bolnicu jer nemamo izbora. Dodao je da je obavezno otići na pregled odmah kada se osjeti neki od simptoma kao što su temperatura, kašalj, bol u grlu. Naglasio je da sve zavisi od našeg ponašanja i da ukoliko građani ne budu poštovali mjere i slušali apele, nadležni će morati da donesu neke restriktivnije mjere. Za osobe koje ulaze u Hrvatsku iz trećih zemalja od danas je obavezan zdravstveni nadzor uz samoizolaciju u trajanju od 14 dana. Pa se može skratiti na 7 ako se osoba o svom trošku testira na virus korona i dobije negativan rezultat PCR testa, saopšteno iz granične policije BiH. Porodica Sarić iz Trebinja pripremanjem kulinarskih specijaliteta bavi se već 2 godine. Cijela ova gurmanska priča krenula je sasvim slučajno da bi veoma brzo doživjela pravi uspjeh. U bogatoj gastroponudi nalaze se samo tradicionalna jela, koja su nastajala u kuhinji naših predaka, a osim hrane za sve posjetioce, tu je i veliki izbor pića. Gurmanska priča porodice Sarić oličena u ukusnim tradicionalnim delicijama počela je sasvim slučajno prije otprilike 2 godine. Ljubav prema hrani i kuvanju bila je pokretač cijele ove kulinarske čarolije. Sarići nisu ni slutili da će ova priča sa minimalnim ulaganjima veoma brzo doživjeti veliki uspjeh i prerasti u nešto ozbiljnije. Zajedno pojavila se ta ideja, jedna mala porodična priča, porodična ideja da pokrene u neki, ajmo reći, privatni posao, malo dodatna neka sredstva novčana da se zarade, veliku porodicu imamo i tako neka dodatna nova zarada. Velika ljubav prema hrani je bila. Ja stvarno volim da spremam hranu i uživam u hrani, uživo sam u hrani i supruga isto dobro sprema hranu i ono. I onda smo razmišljali šta da se sprema tako, ono, nešto da napravite neku priču shodno svojim i uslovima i šta znate da radite. Iako su danas sve popularnija jela međunarodnih kuhinja, ova porodica se odlučila da služi samo naša tradicionalna jela i da na taj način da svoj mali doprinos očuvanju naše bogate kuhinje i kulinarskih specijaliteta koje su spremale naše bake i majke. Pojavilo se to da radimo ta neka naša stara jela. Jela, što kažu naši predaka, jela sa ognjišta.
da spremamo sačeve, da spravimo pite ispod sača, priganice, proje, peksimeti, sva ta neka zaboravljena jela. Od pića služimo isključivo samo domaća pića. Pored hrane koju radimo, radimo i pravimo za nas i za naše prijatelje domaće rakije, lozu, travaricu, pelinkovac, vino bijelo, crno pravimo. Tako služimo samo domaća jela. To je ta neka priča, domaće sokove, nema gazirano, nema ništa, samo domaće sokove služimo, koje mi opet napravimo, što je Bog dao i majka priroda, od pelima, od zove, od šipka. Svaki zalogaj hrane ovdje se priprema sa posebnim trudom i ljubavlju, a ova vrijedna porodica ističe da im je želja i cilj da postanu prava mala prepoznatljiva turistička ponuda u gradu Trebinju. Posla za sad ima sasvim dovoljno, a kako kažu, najbrojniji su gosti iz Trebinja koji su već prepoznali kvalitet usluge. Ono u što smo se i mi sami uvjerili jeste da je ovo zaista pravo mjesto za sve uživaoce dobre hrane. Kompletnu reportažu o porodici Sarić možete pogledati od 17 časova na našem programu. A kako nas vrijeme očekuje do kraja vikenda, saznaćemo u nastavku. Tokom dana priticanje malo svježijeg vazduha uz labilizaciju atmosfere i uz vertikalan rast oblaka koji daju pljuskove i grmljavinu prvo na istoku uz rijeku Drinu i u istočnim planinskim predjelima. Lokalno može biti i nepogoda poslije podne u zapadnim, sjevernim i centralnim predjelima. Prema večeri i noći u zapadnoj struji približavanje hladnog fronta pa će prvo na sjeverozapadu, a zatim centralnom pojasu biti sa mjestimičnim pljuskovima i grmljavinom. Na jugu sunčano i veoma toplo, lokalno vruće. Vjetar slabi i promjenjiv, uglavnom zapadni. Od jugozapada do juga u planinskom lancu umjeren jugozapadni. Poslije podne skretanje vjetra na sjeverne smjerove kada će biti umjeren do jak. Najviša dnevna temperatura vazduha u većini predjela od 28 do 33, lokalno na sjeveru, istoku i jugu oko 36 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro promjenjivo do pretežno oblačno i svježije, još ponegdje sa slabom kišom ili po kojim pljuskom, uglavnom u sjevernoj polovini zemlje. Tokom prije podneva i dana raslojavanje oblaka na sjeveru, zapadu i jugozapadu u sunčane intervale. Od centralnih predjela na istok ostaje pretežno oblačno. Uslova za po koji pljusak će biti na jugoistoku u Visokoj i na jugu u Niskoj Hercegovini. Poslije podne sunčano i ugodno toplo, na istoku promjenjivo sa sunčanim intervalima. Vjetar slab do umjeren, sjevernih smjerova, na jugu umjerena do jaka bura. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 11 do 16, na jugu do 20, u planinama od 8 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od 21 do 27, na jugu oko 30 stepeni Celzijusa. Bilo je to sve od naše ekipe za ovu sedmicu. Ugodan ostatak dana i budite odgovorni.